Sjajno! Bravo! Ali lepo. Zaciju Mare. Oh, bravo. Fen. Drive volley. Bez pre. Ni ne trudi se Mare previše. Sjajno, 30-15. Ovo, neko je uzvuknuo aut iz publike, mislim da je to dekoncentrisalo Mareja. Evo vidite. Jasno ste sad mogli... Uf, kako se publika naljutila na Britan... Evo greške, evo brejka! Vraća se Poljak, neverovatno! Jedan poen. Pravo na reket, nema greške. Šest, znači da će se brzo na zagrevanju pojaviti Tipsarević i Monako. 1-0 Janović. Četiri dva. Kakav poen. Vraća Andy mini break. 5-4. Bar jedna. Set lopt. Kakvi udarci! Neverovatni Jiří Jano. Kakvi potezi! Neverovatni Poljak! Ma bravo! Gubio je 5-4 i spasio je meč loptu, napravio break i izborio se za treći set, 7-6 u drugom delu za Jiří Janović. Murray, sir. You going to toilet? Možete konstantno komentarisati 24 sata dnevno na jednom od najposećenijih foruma na ovim prostorima. Dobar Jiří, evo... Sjajno! Ja... Evo ga! Šta se dešava?
Niente mare. Dobar! 4-1 ima Janović, dupli brej. Verovatnoća. Ove momke očekuje. Kaže se, upravo London možda odraziti lošije na njihove partije, ili možda ne. Jirži diktira igru. Kako igra danas Polja. 5-1. Au, pa ovo je neverovatno. Neverovatno. Ali kažem, svi su oni mislima već u Londonu i ako... Dobar Jirži! Ma fantastično i ovaj mladi momak ne može da sakrije suze i zadovoljstvo, apsolutno najveća pobjeda u njegovoj karijeri i ja mislim da ga svi razumeju, fantastično. Ovo je bilo sjajno, Jirži Janović je u četvrtfinalu jednog Mastersa i to tako što je eliminisao jednog od najboljih igrača sveta i to čoveka koji je imao meč loptu, Andy Murray je imao meč loptu u ovom duelu i izgubio je duel, potpuno neverovatan meč, jedan od najinteresantnijih koji smo gledali ove sezone, trajao je 2 sata i 25 minuta, Jirži je odservirao 22 asa, potpuno su bili izjednačeni kada je prvi servis ubačen u pitanju po 62%, ali je nešto bolji sa realizacijom bio Jirži, pogledajte, ne može da sakrije oduševljenje zbog plasmana dalje, fantastičan meč i evo, baj.